Volonteri Crvenog krsta, članovi službe civilne zaštite i mesnih zajednica danas su isporučili pakete podrške penzionerima u Gakovu i Salaškim naseljima. Pakete za penzionere sa penzionim čekom do 30.000 dinara obezbeduje štab za vanredne situacije grada Sombora, a za današnju dostavu pripremljeno je 472 paketa prehrambenih proizvoda i proizvoda kućne hemije. Penzioneri pakete treba da sačekaju na svojoj kućnoj adresi, a za dobijanje paketa nije potrebno da se podnesu posebni zahtevi. Penzioneri koji pored domaće primaju i inostranu penziju, biće kontaktirani kako bi se utvrdila zbirna visina njihovih primanja i ukoliko se utvrdi da su manje od 30.000 dinara, takođe će dobiti paket.